U 2021. godini Bosansko-kulturni centar Tuzlanskog kantona Tuzla realizovao je više od 180 događaja. Osim brojnih izložbi i festivala, svečanih akademija, koncerata, promocija knjiga, tribina, filmskih projekcija i drugih događaja koji su realizovali kao producenti, u istom periodu realizovali su i 5 manifestacija u vlastitoj produkciji. Mirela Ibrahimović-Mehanović, direktorica Bosansko-kulturnog centra Tuzlanskog kantona Tuzla. Mogu reći da smo imali 15 izložbi, 2 pozorišne predstave, 2 svečane akademije, 3 festivala, manifestacija smo imali raznih 9, koncerata 17, promocija knjiga oko 20, imali su filmske produkcije 11 i, kao što rekao, ukupno preko 180 događaja. Mi smo jako zadovoljni jer smo nekako profilisali program. Moram reći da koliko god nam je korona odmogla u ovim, dakle, higijensko-epidemiološkim uslovima, morali smo da poštujemo zbog broja publike i broja gostiju koji su dolazili, toliko smo se mi fokusirali na vlastitu produkciju, tako da smo realizovali 4-5 projekata u vlastitoj produkciji. Posebno su ponosni na realizaciju Međunarodnog festivala umjetnosti minijature, festivalu koji će i u narednom periodu biti u prioritetnim projektima. Istakao je Harije Jubović, rukovodilac galerijsko-scenskih poslova u Bosansko-kulturnom centru Tuzla. Najznačajniji projekat je Pijenale minijature, koje smo i pravno i formalno preveli na međunarodni bijenale i mogu kazati da smo napravili pravu stvar. O tome se govori i pisano je i spominjano je i tako dalje. Tako da ćemo i u narednoj godini raditi na tom bijenalu u sve izložbe koje smo planirali. Planirali smo za sad negdje oko 12 izložbi koje će biti realizovane i čiji će autori biti dijelom nagrađeni autori sa 11. bijenala i gosti koji će biti ili iz zemlje ili iz inostranstva. Završnica ovogodišnjih projektnih aktivnosti u Bosansko-kulturnom centru je svečani novogodišnji koncert mješovitog hora Legart iz Tuzla, koji će biti održan 28. decembra. Istakao između ostalog Jasmin Hasić, direktor muzičko-obrazovnog centra Legart iz Tuzla i dirigent u horu. Na koncertu će, pored mješovitog hora Lege Artis i dječjeg hora Lege Artis, nastupiti jedan sjajan zbor Gimpel iz Ravne Gore iz Hrvatske, zatim jedan jako kvalitetan a kapela sastav iz Beograda, nastupit će naš tuzlanski vokalni ansambl Iskre, zatim ja mogu slobodno da kažem, već jako kvalitetan i afirmisan ansambl Magnifico e Libero i Živinica, solistica grupe Divanhana Šela Grgić i vanredni profesor, pijanista Dario Zombra iz Bijedne. Program je prilagođen za publiku, za ovaj praznik. U narednom periodu planiraju još dinamičniju realizaciju. Želi i dalje biti prepoznatljivi po događajima koje će realizovati u vlastitoj produkciji, te biti pokretači inicijativa i programa koji će rezultirati pozitivnim promjenama u društvu.